Idemo sad dalje, da spomenemo dokaze, da spomenemo dokaze druge strane, a to je, znači, nema ovdje puno dokaza kod njih, tako da se ne bojite, jel, ako je ovi, koliko ima, koliko onda ovi, jel, ima, nema mnogo dokaza. Znači, drugi stav učenjaka koji kaže da ostavljaš namaza kafir, oni dokazuju, oni osnovni šerijatski dokaze, to su oni hadisi koji smo spominjali, koje vanjsko značenje, doslovno značenje tih hadisa ukazuje na kufr onog ko ostavi namaz. A to je hadis od Džabra dela Anhu, bilježi ga muslim svom sahihu, inne bejne ređuli va bejne širke val kufri terku salam. Zaista, kaže, između čovjeka i širka i kufra ostavljanje namaza. Što znači da ostavljanje namaza poređeno sa kufrom i sa širkom. Hadis, drugi hadis, od Burejde ibn Husajba, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lahdu ladzi bejnana ve bejnahum salah, fa men taraka faqad kafar." Ugovor između nas i njih, koga njih? Munafika. Ugovor između nas i munafika je namaz. Pa koga ostavi, faqad kafar, učinio djelo kufra. Znači, vanjsko značenje ovih hadisa ukazuje da onaj ko ostavi namaz, da je kafir. Doslovno znači. Oni koji su na drugom stavu, koji kažu da sadaš namaza nije kafir, već smo odgovarali na njihove argumente. Znači, već smo onda ponavljamo. Yeah. Kako znači? Da oni kažu da ovo da je kufr, dunu kufr, da ovo nije kufr koji izvodi islama. Nego vraća na jezičko znači. Kefer znači prekrivanje imana. Pa onda drugo kaže da se tu misli da oni koji su stvari koji su, koji ne smatraju da namaz vađi. Jel' tako? Mm-hmm. I treće kaže ima hadisa drugi gdje je nazvana nešto kufrom, a ne izvodi islama. Pa se kaže hadis ne odnosi na to. A njima je odgovor bio šta? Da je razlika između rukna islama koji namaz i ovi svi ostali dijela koji spomenuti u drugim hadisma i druge stvari koje smo spomenuli sa jezičke strane. Dalje treći hadis. Međutim, u ovom trećem hadisu ima slabosti. Tako da ga ne vodim. Znači, od Enesa radijela, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men teraka salate bute amede fekad kefere džihara." Kaže, ko ostavi namjerno namaz, učinio kufr otvoreno javno. Međutim, hadis ima slabost, bilje ga Taberani u svom Eusatu, da ne spominjem, znači hadis ne može biti argument s te strane. Također, hadis od Abdullah ibn Abbas radijela anhuma, kaže, urali islami salate, pa daju, urali islami, wa qawaidu dini salate, kaže, veze islama i temelje vjere su tri, pa je spominuto tih namaz i tako dalje. Uglavnom problem je što i ovaj hadis ima slabosti, bilježi ga Bujali, ima slabosti, tako da ne može biti argument u ovom pitanju. A onda dokazuju sa ajetima koji u prenesenom značenju, znači ne direktno, nego indirektno ukazuju da ostavljaš namaza kafir. Poput ajeta fa in tabu wa qamu salata wa atavu zakata fa ihvanukum fid din. Surite oba 11. ajet, kaže, govori se ovdje o mušicima, kaže, fa in tabu, ako se pokaju i obavljaju namaz i daju zekat, fa ihvanukum fid din, oni su vaša braća u vjeri. Pa kažu ovi koji dokazuju da je to kufr, kaže, uslovljeno je ovdje da bilo potvrđeno njihovo bratstvo u vjeri, da, znači, između mumine i mušika, šta, da učini teobu, od čega od širka, da obavljaju namaz i zekat. Ako nema jednog od ovog kroga, kaže, ne potvrđuje im se islam. Kako odgovaraju ovi koji odgovaraju na ovaj argument? Kaže, na osnovu naših argumenta koje smo prijetno spomenuli, znači koje smo mi već dosta spomenuli, koji ukazuju da svađaš namaza nije kafir, kaže, time se umanjuje snaga ovog ajeta da se po tim misli da osoba nije, znači, ako ne obavlja namaza, nije kafir. Dalje također dokazuju sa ajetom u kojem je došlo, kaže uzvišnje, u halefe min ba'dihim halfun eda'u salah. I kaže, naslijedili su i poslije njih skupina generacija eda'u salah, kaže, koji su zapostavili ili ostavili namaz. A u nastavku ajete kaže, u drugom ajetu kaže, illa men tabe wa amene wa amile saliha. Kaže, osim ko se, kaže, pokaje, povjeruje i radi dobra djela. Pa kaže, ovdje je spominuto, kaže, ostavljanje namaza, dao sala, ostavljanje namaza, a onda je poslije, kaže, izuzetak je napravljen kome, ko se pokaje i povjeruje. Od čega je povjerovat? Što će povjerovat ako bio na imanu sa ostavljanje namaza? Nego je, šta? Znači, mora ponovo primi islam, znači mora da primi islam, ponovo postao vjernik sa primanjem islama, vraćanja vjere i sa činjenjem dobrih djela. Međutim, oni koji odgovaraju na ovaj argument kažu da ovdje amene, da podriječe amen, da povjeruje, da uzvjeruje, da se ovdje misli u stvari, kaže, da vama ala imanihi, da ustraje na imanu, a ne misli se da odnuli povjeruje.
onda dokazuje se trećim ajetom, kuranskim ajetom, u suri Mudeththir, ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Wa lam nakun nut'imul miskin. Kaže, šta vas je odvelo, kada budu upitani u džehennem, kaže, šta vas je odvelo u sekar, u džehennem, oni će reći, nismo bili od klanjača, nismo klanjali, niti smo davali miskinima. I do kraja ostalih ajeta koji govori u tom kontekstu. Pa onda je dokazuju s time, znači da su oni koji su završili u džehennem, jedan od razloga tome bio šta, što nisu obavljali namaz. Međutim, dokazio se ovim ajetom ili ovim skupinom ajeta jako slabo. Jer u jednom ajetu došlo jel da nisu vjerovali, jel da nisu vjerovali u sudnji dan, u drugom došlo da nisu hranili miskina, šta se misli po hranili miskina, da li misli sadaka ili zekat i tako dalje. Pa onda se unose druga djela koja narušava iman u osnovi, ili se unosi ona djela koja ne izvodi iz islama po većinu učenjaka, tako da je dokazivanje s ovom skupinom ajeta ima u sebi slabosti. Da ne gubimo vrijeme na dokazivanju sa njima. Također dokazuju sa hadisom u kojem je došlo kao men sala salatena wa staqbala qiblatena wa akala dhbihatena fa huwa muslim lahu ma lana wa alayhi ma alayna. Kaže, onaj ko klanja naš namaz i okreće se prema našoj kibli i jede našu zaklanu životinju, kaže, fa huwa muslim, on je musliman. Lehu ma alena, njemu pripada ono što i nama, kaže u alihi ma alena, i obavezan je ono što smo i mi obavezni. Hadis bilježi Buharija i bilježi Tirmizi, na saj hadis vjerodostojan. S time dokazuju, jel u stvari kaže, da se potvrđuje islam nekome sa klanjanjem namaza. Međutim, znači, ovdje sad kaže, jel ovdje ima slabu sa strane, takozvani iz usulteha delaletul iqtiran. Kada je spojeno nekoliko više stvari u jednom šerijskom argumentu, da li sve te stvari su na istom stepenu ili svaka za sebe ima posebni argument, i znači to je velika duga priča, jer ovdje je spomenuto klanjanje u redu, pa okretanje prema kibli, pa to je šart namaza, to je dio unutar namaza. Pa da se jede naša zaklana stvar, to je, čovjek neće da jede naša zaklana, znači to izvodi islama, ne izvodi islama i tako dalje. Znači, s te strane narušava se snaga ovog argumenta. Onda također dokazuju sa hadisom u kojem ima slabosti, ga ne spominjemo, a to je hadis u kojem je došlo, vratno ste čuli za taj hadis. U tom hadisu je došlo od Mihđan ibn Euda Leslemija, kaže da je bio na jednom druženju, jednoj skupini sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa je, kaže, proučio ezan za namaz, kaže, ustao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže, Mihđan je i dalje sjedio na svom mjestu, nije klanjao, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao sa ashabima, pa je se okrenuo, pa vidio opet Mihđana da nije klanjao, pa ga pitao, ma jemna u kentu salli, kaže, jel, šta ti sprečava da ti klanjaš, lesa priređu musi za njih, si ti čovjek musliman, kaže on njemu, kaže, ja sam klanjao u Alatin Salitufi, ali ja sam klanjao sa svojom porodicom. Pa mu kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, idha džite fe salli ma'nasi wa in kunte qad salita. Kaže, kada dođeš, već si klanjao negdje, pa da dođeš, a ljudi klanjaju, klanjaj sa njima. Iako si prije toga klanjao, šta klanjaš, sebi na filu, zanitniš na filu, klanjaš sa njima. Čuo si veliko za to, da je to suneta, da je to pohvalno, da tako treba raditi. Međutim, u hadisu bilje ga, znači, ima Ahmed, Nesai i Bejheki, u ovom hadisu ima slabosti. Znači, ovaj hadis je slab. A to je Biser ibn Mihđan, to je ovaj ravija koji se prenosi, on je međhul, znači nepoznato njegovo stanje, pa je tako slab s te strane. Također dokazuju još, da ne spominjem ovaj hadis, znači od Muaz ibn Džebela, da je poslanik sa zna rekao, kaže, men tereka salate, mektubete, motamede, ko ostavi propisane namaze, namen, kad berijet minhu zimmetullah, kaže time, Allah želešati, Allahova zaštita je skinuta sa njega, ko namjerno ostavi propisane namaze, međutim hadis je slab, da ga ne spominjemo, po pitanju koga prenosi i tako dalje u detalje. A onda imaju hadise
koji ukazuju da je dozvoljena krv onome ko ne klanja. I sa time dokazuju da ostavljaš namaza kafir. Koji su to hadise? Znači hadise s koji se razumije da onaj koji ostavi namaz, da je njegova krv dozvoljena. A to je hadis, prvi hadis od Ebu Sa'ida al-Hudrija, u kojem je došla priča čovjeka koji je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ittaqillah. Vjerojatno ste čuli za taj hadis. Poznati hadis, znači onaj dugi hadis koji bilježi Buhara i Muslim svoja dva sahiha, u kojim je došlo, znači da je čovjek rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, boj se Allaha, a tu je bio Khalid ibn Velid. Pa mu je rekao Khalid ibn Velid, ja Rasulallah, ela adribuno kao. O Allah, poslan za neću, za ga neću ubiti. Udar ga po vratu, bukvalno, doslovno, stvar misli se ubiti. Zašto da ga ubije? Zašto da ubije ovog? Što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tekila. Što? Što je Khalid ibn Velid to rekao? Zato što je to djelo munafika, znači isto to isto kao on rekao je ja Rasulullah i'adil fa innaka lam ta'dil. Budi pravedan, ti nisi pravedan, kad je dijelio jel, ratni plijen. Znači narušava njegovo vjerovjesništvo. I normalno, naravno, jel, ovdje odmah Khalid ibn Velid to razumio, pa je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga ubije, znači, jer to otpadništvo, to ridak što uradio. Pa mu je odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, la la'allahu an yakuna yusalli. Ne, kaže, vjerovatno on klanja, odnosno klanja on. Ne mogu ga zato što klanja. Pa oni kažu, znači, ovdje je namaz učinjen preprekom da se ubije on. Zašto je Khalid, malo prikaže, zašto Khalid ibn Velid išao na to da se ubije? Zato što iz te riječi se razumije kufr. Nije mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ej, nemoj ga, on mene jel, savjetuje, mene jel, hoće da popravi moje stanje, tako ne. Nego iz njegove riječi se razumije kufr. Ali mu je rekao ne iz razloga što klanja. Što znači, poenta je ovdje, dokazuju s time da je njegovo klanjanje bila prepreka da bude ubijen. Pa onda naravno ovi koji kažu jel, da je ostavljaš namaza nije kafir, kaže moguće da se ovdje razumije iz hadisa, znači iako uzmemo jel, da kaže dozvola, što je poslanik sa selem nije ukorio, što je htio da ga ubije, iz razloga kaže što bi to njegovo ubijanje bilo, kaže, ne radi kufra, nego kao šerijatska kazna za takav postupak. Što ima smisla, jel? Onda, također on dokazuje, odgovara je na ovaj hadis i sa onim hadisom što smo malo prije spomenuli, da je jedan od jačih argumenata kod skupine učenjaka koji kažu da ostavljač namaza nije kafir, a to je ono u hadisu kojim je došlo, jel, da nije dozvoljena krv muslimana, osim u tri slučaja, a spomenuli smo to, znači, onaj učini zinalog, a bio u braku ili u braku, glava za glavu i ostavljač namaza. Pa kaže, u tom hadisu spomenuti tri stvari, nije ostavljač namaza, prema tome kaže, ne može to biti, jel, znači, s ovim argumentom se dokazuje, znači, da nije dozvoljeno ubiti, znači, osim ova tri, znači koji je u islamu potvrđen, islam nije dozvoljeno da se ubije osim ova tri slučaja. Međutim, njima naravno odgovara, kao što smo rekli, znači da ostavljač namaza potpada pod ono koji ostavlja, koji tarah lidini, koji ostavi vjeru, jer se ostavlja namaza učinio djelo otpadništva i ostavlja vjeru. Dalje je hadisa kojim dokazuju, to je hadis iz kojeg se, koji hadisi, imaju više hadisa, ali ćemo spomenuti jedan, iz kojeg se razumije da nije dozvoljeno da se vrši pobuna, revolucija, demonstracija, zovite kako hoćete kod nas, ustanak protiv vlasti, prevrat i slično, protiv namjesnika u muslimanskoj državi, sve dok obavlja namaz. Te sad isa sljedeći, od Umu Selme radijallahu anha je došlo, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sljedeći, znači hadis bilježi Muslim u svom sahihu, kaže innehu yustamelu alejkum umara'un, kaže biće vam postavljeni namjesnici, fetarifune wa tunkirun, značete od njih loša djela koja rade i negirat ćete ih. Femen kerihe fekad berje, onaj ko prezire,
ko prezire to što radi, ne voli to što radi, on je, kaže Berije, on je čist kod Allaha Dželešanu. وَمَنْ أَنْكَرَ فَقَدْ سَلِمَ. Onaj ko negira, taj se sačuvao. Znači još, bolje, na bolje stepenu. وَلَاكِ مَنْ رَدِيَ وَتَابَ. Problem, znači ono ko bude zadovoljen i slijedio ih, bude koga? Slijedio te namjesnike u tim lošim dijelima što rade. Pojedite u nastavku. Kalu, rekli su Allahom poslanik sa sam, kaže, ela nuqatiluhum, zar se nećemo protiv njih boriti, zar nećemo izvršiti pobunu protiv njih, prevrat, udar, revoluciju dignuti protiv njih, da skinemo s vlasti. Pa im odgovorio poslanik sa sam, kaže, la ma saldu, ne, dokle god klanjaju, sve dok klanjaju ne. Pa kaže ovdje, znači, iz ovog se potvrđuje da nije dozvoljno da se boriš protiv vladara, da skinješ vladara s vlasti, sve dok ne vidiš kod nje kufr. A kufr je da je ostavio namaz. A to, kaže, potvrđuje drugi hadis od Ibadi ibn Samita u kojem je došlo, kaže da, Ibadi ibn Samit govori da su dali beju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je spomenuo tekst te beje, kaže وَلَنْ لَا نُنَازِعَ الْأَمْرَ أَهْلَهُ, kaže da nećemo se sporiti, nećemo se buniti protiv naših namjesnika, kome date vlast, u čijim rukama je vlast. Kaže إِلَّا أَنْ تَرَوْ كُفْرًا بَوَاحًا عِنْدَكُمْ مِنْ اللَّهِ فِيهِ بُرْهَانًا. Osim, kaže, da vidite, kaže u njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim da vidite kufren bewahan, jasan kufr, indakum min Allahi, imate, kaže, kod Allaha, kaže, fihi burhan, jasan dokaz. Znači, u ovom hadisu je došlo da će nije dozvoljeno da se izvrši pobuna protiv navjesnika muslimana, vladara, sve dok se ne vidi jasan kufr kod njega. Imamo dokaz kod Allaha Dželešanu o tom njegovom kufru. Kad ovaj hadis spojimo sa prijedlognim hadisom, u kojem kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže la, u rivajetu Buhari došlo ma aqamu fikum sala, ne dokle god obavljaju među vama na vas, ili u ovom rivajetu kod muslima la ma salu, sve dok klanjaju ne, nema da iskidate s vlasti. A ovdje kaže u ovom rivajetu, malo prije smo od Ubadi ibn Samita rečeno, znači dok ne vidite jasan kufr kod njih, znači ostavljanje namaza je jasan kufr kod njih. Ovaj argument mnogi učenjaci, čuo sam lično neki savremeni šejhova, smatraju da ovo jak argument koji oni koji kažu da je ostavljač namaza kafir. Iako nije direktno u temi, ali iz konteksta se razumije. Znači iz konteksta se razumije. Da ukazuje da podupire one hadise da je ostavljač namaza kafir. Još od dokaza sa kojima dokazuju, oni koji kažu da je ostavljač namaza kafir, i to je zadnji argument, oni kažu da je džumhur ashaba na stavu da je ostavljač namaza kafir. I ne samo tu, nego imamo grupu, skupinu, kaže hukije min gajri vahid min sahabe, preneseno je od nekoliko, ne ashaba, preneseno je od nekoliko učenjaka od selefa da je iđma ashaba na tome da je ostavljač namaza kafir. I ovo ono kod nas, onaj, neke daje su o tome govorili i spominjali su iđma ashaba na tome da je ostavljač namaza kafir i kažu da je to presudan dokaz. Ako iđma ashaba na tome da je on kafir, znači nema ostalo šta poslije iđma, nema šta pričati. Tako to jasno kod da. Spomenut ćemo te neke predaje. Vama je poznata ona predaja Abdullah ibn Šakika Tabeina koji je rekao vrijedostan predaja. Kaže, kane ashabu nebi sallallahu alejhi ve sellem, ravne še imen al-amali, terkuhu kufr, gajdu salah. Kaže, ashabi, vjerovisnika sallallahu alejhi ve sellem, nisu smatrali nešto od dijela da je njegovo ostavljanje kufr, osim namaza. Što hoće da kaže, da su ashabi, maltene svi smatrali da je ostavljanje namaza kufr, tako. Međutim, ovdje je problem Abdullah ibn Šakih, iako je vredostan predan, Abdullah Šakih, kod muhadisa nije sreo više od 10 ashaba. A on tvrdi za sve ashabe da su to tako bili na tom stavu. Pa je s te strane malo upitna ova tvrdnja. Od Omar ibn Khattaba. Od Omar ibn Khattaba se prenosi da je rekao la hadve fil islam ili men teraka salat. Nema udjela islamu, onaj ko ostavi namaz. U redu sam predajem. Od Abdullah ibn Mesuda rečel men lem yusalli fela dine lehu. Onaj ko
onaj ko ne klanja, on nema vjere. Mada ima, ili od Olajme suda ima neke slabosti u tom predaju. Od Ebu Darda se prenosi također la iman ili ven la salat, ili on ima imana onaj ko nema namaza. Ovdje sad dolazimo po pitanju dokazivanja sa tim ižmaom. Ispravno je ovdje, jel, da je većina ashaba na tom stavu, a tvrditi da je ižma ashaba na tome, to je neprihvatljivo. Iz kog razloga? Prvo, znači, prvo što ne bi nastao ovo razilaženje, bilo je ižma ashaba. Neprihvatljivo je, znači, da bi Ebu Hanife, da bi Malik, da bi Šafija došli sa stavom koji se suprotstavlja ižma ashaba. Zašto je to neprihvatljivo? Bez razloga, kakvi su to učenjaci, kakvi su to imami umeta koji dođu i kažu stav koji je opričan ižma učenjaka. To je neprihvatljivo. Znači, to mi znamo danas iz našeg ulaka, mi kažemo, jel, dođe neko nešto smatra, kaže ovo ižma učenjaka, vi što on smatra. Kao, može džahat smatra. Kako ćemo imamu umeta pripisati stav da negira, da je došao sa stavom koji je opričan ižmao ashaba? To je neprihvatljivo. Znači, da je bio ižma ashaba, da je ostavljaš namaza kjafir, znači, to ne bi mašlo ni Ebu Hanifu, ni Malika, ni Šafiju da dođu suprotno tome. I ostalim učenjacima. Kojim ostalim? Pa Sufjan Feuri, prije njih. Pa Sejid ibn Musaib, koji bi bilo stavio da nije kufr. Čak da se ne ubija. A što su bili na tom stavu? To su velikani otabina, učenjaka i hadisa i znanja i tako dalje. Znači, što su bili na tom stavu? Pa onda Sejid ibn Džubeir. Pa onda Šu'be ili Šabi, ili tako da, znači učenjaci nisu bili na tom stavu. Znači, nemoguće da je njih mašilo imame velikanovog umeta da nisu znali da je džma ashaba na tome da je ostavljač namaza kjafir. Tako da dokazivanje sa tim da je džma ashaba na tome je upitno, znači nije prihvatljivo. Znači, može neko tvrditi, tako imamo dosta mesijela, imate kaže džma ashaba da je alkohol nečist. U knjigama fiskim se spominje. Od dokaza da je alkohol nečist, pošto nema jednog drugog direktnog dokaza, kaže iđma, ne ashaba, iđma učenjaka. Čuj, kakav iđma učenjaka, vam naj učenjaka koji nisu na tome stavili. Pa onda kaže iđma učenjaka je da je svinja sva nečista, da nije dozvoljeno. Međutim, kad pogledaš ovam, ima učenjaka koji kažu da njena koža kad se štavi nije nečista. I tako dalje, znači možemo spominjati mesela koliko hoćete, gdje se spominje nešto, tvrdi se da je džma učenjaka, ali nije džma učenjaka, zato što se spominje da ima razilaženje po tom pitanju učenjaka. Uglavnom, znači, taj argument nije jako pitan toga se kaže da je džma ashaba na tome, jer da je bio i džma, ne bi se učenjaci nakon toga od tabijina pa nadalje različili po pitanju ostavljača namaza. E sad mi na kraju dolazimo, jel? Dolazimo do onog, jel, da se kaže nakon ovog svega, jel, pa dobro, šta je ispravno? Koji je ispravan stav učenjaka po ovom pitanju? Pazite, po ovom pitanju, doma da kažemo, jel, koji god da vam dođe učen čovjek, daja iz naših krajeva, ili bude prevedeno iz arapskog svijeta neki učenjak, bio to Šejh Albani, Bin Badu, Thejmin, ovaj ili onaj, Mustafa Eladave, evo Isak Oveni, da ne spominje učenjake raznorazne, pa oni prevagnu ovom ili onom stavu, oni nisu ništa s novim došlim, osim što su se pridružili jednu od dvije skupine, dva postojeća stava. Ovo razilaženje postojeće do sudnjih dana i bit će ovako. Vjerovatno, pretpostavljam da ste vidjeli sad da zaista ima jako razilaženje, da imaju osnove jedan stav i drugi stav učenjaka. Znači imaju argumente. I to argumenti nisu da kažeš eto, jako daleko, nije u srži teme, jako je slabo i tako, ne. Znači, argumente ima jedna i druga strana. Ovo ne govorim iz razloga da se kažemo dobro sve jedno. Ne, ne govorimo s te strane, nego da uvažavamo nekog. Nekom je, recimo sad, nakon izlaganja ovih argumenta, stav po pitanju toga da je to ostavljaš na mazak kafir, bliže i jasnije i to mu je jasno. I ubijeđen je u to, zavisi kako me ko objašnjava. Neko drugi ubijeđen suprotno. S tim da po ovom pitanju, braćo, ne treba naginjati onako na osnovu sredine, strasti ili više nama odgovara. Nama ovdje više odgovara da nije kafir. Znaš, kao kažem da je kafir, ima sve ovdje, pola Bosna utjeraš u kufr. Pa bolje kada nije kafir. Ne možeš se tako pristupati meselama. Kaže, može to u Saudiji da bude kafir, što malo ljudi ili naklanja. A kod nas ne može. Tako se ne pristupaš širati. Znači, isti su propisi u Saudiji i ovdje na drugim mjestima. Znači, ima argumente ili nema argumente. I tako treba svakom mjesecu čovjek da pristupa. Snagom argumenta, a ne kako nama odgovara u sredini i šta bi bilo bolje.
Uglavnom, znači, svejedno došao ja, ali rekao, ovo je bliže ovako, znači, neće izmijeniti na tom da postoje dva stava učenjaka i imaju ove argumente koje imaju. Ono je bitno jedna stvar, kad neko od nas zauzme jedan od ova dva stava, da ne negira drugog muslimana koji je na drugom stavu. Recimo, neko od nas zauzme stav da je ostavljač namaza, kad kažemo ostavljač namaza, onaj koji nikako ne klanja namaz, da je on kafir i neće da mu klanja. I neće da jede njegovo meso koje zakladi. Drugi musliman koji smatra takvu osobu da se ubraja u muslimanski umet, iako je veliki griješnik i tako dalje, znači, i hoće mu klanjati nazvi, hoće jesti njegovo meso, da ne vodi zbog toga rat sa njim. I da kaže, ti si popustio, ti si vakacio. Ne. Ti ako se zauzio stav i smatraš zbog skupine učenjaka koji su na tom stavu i zbog argumenta koji imaju, da to slijediš, postupaš po njemu, ehle vesehle. A ovi, također ova druga strana, kod nas je sad popularno ovo drugo, jedno vrijeme je bilo popularno ostavljaš namaza kafir. I ko tako ne smatra da je murđija, da je ovakav, da je onaka. Što nije tačno, jel? Druga strana sad naginje ono da ostavljaš namaza, da su Bošnjaci koji ostavljaju namaza, oni su utrajaju sa umetu, muslimani, ne smiješ ti reći da se njegove mjesto ne jede. U drugu krajinu su otišli. Samo nek je mujo i odmah je on musliman i gotovo. Znači nije to tačno. Znači ne treba ići na osnovu toga kakva je sredina kod nas i koji mi daja bolje slađe priča, koji, gdje više navrije u koju stranu, jel? U koji više od ovih stavova učenjaka nagne. Znači nije pojenta u tom, pojenta u zaista u snagi argumenta dokaza, treba to više puta istražiti, treba to više puta pročitati, poslušati, pa da čovjek kaže da se legne na nečemu, jel meni je bliže, jače ovo nego ovo i tako dalje. Što je prepušteno, jel, ili na kraju krajeva ako neko ne kaže ja ne mogu sam odlučiti to za mene, jel, sve u PDK, znači osnovniš se na ono za koje smatraš do tebe, da je kod tebe učen čovjek i na ono što on preferira, kažeš, misli na osnovu onog što je on zaključio da je to bliže i ispravnije i pratim ga u tome, ne zato što ga slijepo slijedim, nego zato što on slijedi argumente i naveo te argumente sa kojim podupire taj stav. Uglavnom, po nekoj neto analizi, Allah zna najbolje kad se pogledaju svi argumenti, po meni je bliži stav oni koji kažu da onaj koji potpuno ostavi namaz, nikako ga ne klanja, da je bliže da je to djelo kufra, da je to kafir, da je tim izaši slava. Međutim, znači, taj stav je bliži, na osnovu argumenta koje smo spomenuli. Međutim, spuštanje tog kufra na pojedinca, to je pitanje za sebe. Kako je spuštanje? Znači, šta ćete sa osobom koja je tako od malena naučena da ostavljač namaza nije kjafir, da on može da ne klanja da bude musliman, i tu dobar musliman, tu bolji od tebe koji klanja. Ako on tako naučen i tako ga ljudi od malena učili, on ima povjerenje od te koji se tako naučili, znači, tek tako doći njemu i reći ti si kjafir, taj postupak je pogrešan. Znači, ispravno bi bilo da možemo s takvom osobom razgovarati na lijep način, dijalog napraviti, iznijeti argumente i nakon što bi trebali da budu jasni argumenti da mora klanja, da je vađib klanja, da je to opasna stvar, da izvodi islama i tako dalje, opet poslije toga on ustraje na tome, znači onda ti lično za sebe možeš reći i smatra ga da je on kafir. Čak i, pazite, osobe među nama koje kažu da ostavljaš namaz, ja za osobu za koju znam da nikako ne klanja namaz, on je za mene kafir. Tako ako neko zauzme stav, taj stav nije sporan. Znači ima osnova, ima učenjaka koji su to rekli, sad smo spomenuli. Onaj koji drugi kaže, za mene onaj koji sebe tretira muslimanom, nema neka, priznaje namaz da je vađib, nema dijela koje ga izvodi islama, širka i kufra i tako dalje, a ne klanja nikako namaz, ja ga smatram muslimanom. I on ima osnova, znači i njegov stav ima uporište na osnovu stava učenjaka i argumenata. Znači, ni jedna ni druga strana ne bi jedni trebali drugi da kori i da proganjaju. Onda to odvede u krajnost. Ni jedna ni druga. Znači, zašto? Zato što se zaista je osjetljivo pitanje, umete različno oko ovoga i vidite sami koliko pesma pitanja. Znači, koliko god smo da večeras pričali, znači još bi mogli satima pričati u detalje ovih argumenata, znači još bi nam teže bi bilo razlučiti. Prema tome, to otprilike, i nije bitno to što sam ja na kraju rekao, koji je bliži, koji je bliži, to znači možete izbrisati, nije bitno to što sam ja rekao, nego bitno da znate što su rekli učenjaci i koliko je jako to razilaženo po ovom pitanju. E, molim Allah dželešanu da poveća fiku u vjeri, da nas učini svojim miljenicima, bogobojaznim robovima, da nas uvede u dženetul ferdaus.